Sa pjesmom Bosna i Hercegovina, moja domovina, Aleksandra Mrakić, mlada pjesnikinja iz Gradiške, učestvuje u finalu Međunarodnog literarnog konkursa. Što se tiče tog konkursa, taj konkurs je međunarodni i on je iz Švicarske, to jeste ljudi iz neka nevladine organizacije Švicarske je organizovala taj konkurs na koji sam ja poslala pjesmu i vidjet ćemo šta će biti. Ja sam ušla i kvalifikovala se u 10 najboljih. Ljudi iz cijeloga svijeta su mogli da učestvuju na tom konkursu svih uzrasta, znači od 7 pa do 77. Naši radovi su objavljeni na njihovoj Facebook stranici Glas za Bosnu i tu su objavljeni svi naši radovi pomoću kojih možemo dospjeti do pobjede na način tako što se lajkuje, dijeli i komentariši. Pjesnikinja Aleksandra Mrakić sa svojih 17 godina već se može pohvaliti brojnim nagradama za svoje stvaralaštvo, od kojih ona izdvaja kao najznačajnije zmijanče na konkursu Kočićevog zbora na zmijanju. Ona kaže da planira objaviti svoju prvu zbirku pjesama. Sa pjesmom Bosna i Hercegovina, moja domovina, Aleksandra je učestvovala i na drugim konkursima. Da, prije par godina je bio objavljen konkurs za himnu Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je to parlament Bosne i Hercegovine objavio, ali nisam baš sigurna. I iz nekog razloga on je bio poništen i ta pjesma je na kraju bila i zaboravljena. Do 2019. kada je slučajem nekim glumac Emir Hadži Hafizbegović, Emir, spomenuo tu pjesmu u nekoj emisiji i tad je ona stekla svoju popularnost. Kao što sam već rekla, prvo je bila kandidovana za himnu, pa je onda pomenuo Emir i onda kasnije ona stekla svoju popularnost na svim medijima i portalima širom Bosne i Hercegovine, tako da, a sad sam na ovom konkursu pa ćemo vidjeti šta će biti dalje sa njom. Aleksandru možete podržati glasanjem koje će trajati do kraja februara, a pobjednik će biti onaj čiji rad dobije najviše lajkova. Pobjednik ovog konkursa bit će novčano nagrađen.